Poštovani, gledajte YouTube kanala Zenge TV, a dobrodošli u WWE prognozu za NXT TakeOver New York. Večeras u New York se održava NXT TakeOver New York i evo sad ćemo malo prognozirati večerašnje mečeve na NXT TakeOver New York. Pa ćemo početi. Prvi meč je za NXT Tag Team Championship finalisti Dusty Rhodes klasika. War Raiders i novi šampioni protiv Aleister Black and Ricochet koji imaju meč na WrestleMania 34 za SmackDown Tag Team Championship, ali imaju na NXT TakeOver New York isto meč za NXT Tag Team Championship. War Raiders su poslali NXT Tag Team Champions na prošlom NXT TakeOveru u Houstonu kad su pobjedili Undisputed Era. Po meni će ovo biti dobar meč za otvaranje NXT TakeOver New Yorka. Zaista će biti predobar meč, odličan. Biće ono svega i svačega odličan. Ono što se ono kaže, pravi meč. Po meni, moj pik za pobjedu je War Raiders. Naredni meč je za WWE United Kingdom Championship. Pete Dunne vs. Walter. Walter je novi superstar koji je došao u NXT UK. On je iz Njemačke direkt došao. Pojavio se na NXT UK Blackpool. Sjajan je borac, zaista. Bio German Wrestling Federationu, Pete Dunne je neporaženi NXT UK champion, dugo je već šampion, oko 6 dana meni se čini. Vidit ćemo, hoće odbraniti svoju titulu večeras na NXT TakeOveru, ovome kako se kaže New Yorku. Moj pik za pobjedu Pete Dunne da će odbraniti titulu. Naredni meč je WWE NXT North American Championship Valentin Dream protiv Matt Riddle. Valentin Dream je osvojio titul zahvaljujući World's Corridu, pobjedio je superstar sa F1 205 i F1 NXT UK Championship i onda je pobjedio bivšeg šampiona Johnnya Gargana i tako postao novi NXT North American Champion. Matt Riddle se zaista iskristalizirao kao novi number one contender za tu titulu. Matt Riddle je na svom prvom NXT TakeOveru pobjedio Cash Sonnena i to skvoširo ga je u tom meču. Po meni vidit ćemo večeras šta će svega biti, hoće on postati novi šampion, vidit ćemo, saznat ćemo. Hajde veze, ne pa će ja to nešto uskotit ću. Nema veze zbog kamere, nešto me kamera zeza, nema veze. Moj pik za pobjedu će Valentin Dream da odbrani WWE NXT North American Championship. Naredni meč je Fatal 4-Way NXT Women's Championship, Shayna Baszler, Irani Shayi, Bianca Belair i Kairi Sane. Zaista tri dobre, sve četiri su women, su odlučene. Tu će se umiješati sigurno i UFC Women's, Jessie Duke i Marina Šarif. U njih u meč Shayna Baszler, Irani Shayi, Bianca Belair i Kairi Sane. Zaista taj će biti meč fenomenalan, odlučan, predobar, sjajan. Svega će tu biti moj pik za pobjedu da će Shayna Baszler i dalje biti NXT Women's Champion. I kao main event je 2 of 3 Falls match za NXT Champion, za Vakan. I kao main event je 2 of 3 Falls match za NXT Vakant Championship između Johnnya Gargana i Adama Cole. Nažalost, povrijedio se Tommaso Ciampa u main rosteru i u NXT-u se povrijedio, pa ne mere Brantovu titulu večeras na NXT TakeOveru u New York, pa je Triple H odlučio da to bude, i on je tu morao titulu nažal zbog povrede da vakantira, i Triple H je odlučio da na njegovu poziciju zauzmu Johnny Gargano i Adam Cole, i eto, odlučeno je da to bude trio false match, taj takozvani. Bit će dobar meč sigurno, odlučan, predobar meč. Sjajan meč, pogotovo NXT je bolji malo od main showa, to gledajte na WWE Networku. Svega će tu biti, prvi će Fall dobiti Johnny Gargano, drugi će Fall dobiti Adam Cole, baby, a treći će dobiti ponovo Johnny Gargano. Moj pik za pobjedu da će novi NXT champion napokon postati Johnny Gargano. I to je bilo sve za večer, to je bilo sve za danas za NXT TakeOvera New York prognoze. Hvala što ste gledali i vidimo se na NXT TakeOver preview danas. I hvala što ste gledali YouTube kanal Zenga TV. Ćao!